Nacionalna služba za zapošljavanje u četvrtak u periodu od 10 do 16 časova organizuje virtualni sajam zapošljavanja. Na sajmu će biti 70 kompanija iz Srbije koje nude mogućnost za zaposlenje, a broj učesnika koji su u potrazi za poslom ograničen je na 7500. Firme će se predstaviti na virtualnim štandovima na kojima će izložiti promotivne materijale. Svi učesnici komuniciraće putem četa, dok će sa predstavnicima kompanija moći direktno da razgovaraju. Ovaj sajam će dati tražiocima zaposlenja velike mogućnosti, znači u tom momentu uživo će moći da razgovaraju sa poslodavcima, da postavljaju pitanja i da na jednostavan način putem četa dobiju odgovore. Mogućnosti su velike, odnosno brojne za kandidate koji su završili i osnovnu školu i srednju školu i za one sa visokom stručnom spremom. Tokom trajanja sajma za pomoć i dodatne informacije, posetioci će online moći da se obrate predstavnicima Nacionalne službe za zapošljavanje. Pristup je besplatan i moguće sa bilo kog internet uređaja, a dodatan softver nije potrebno instalirati. Sve će se odvijati na web platformi koja je tako sređena da će moći da se pristupa online uoči sajma sa svih mogućih uređaja, što znači da će lica moći da pristupe sajmu i sa mobilnog telefona, i sa tableta, i sa računara. Uslov za posećivanje sajma koji će biti bogat ponudama za posao je registracija na internet stranici www.nsz-sajamzaposljavanja.rs.